Danas se širom svijeta obilježava Međunarodni dan sjećanja na žrtve holokausta. Ustanovljen je 2005. je podsjeća na dan kada je oslobođen koncentracioni logor Auschwitz, gdje je prema podacima Državnog muzeja stradalo više od 1 milijun zatvorenika, uglavnom Jevreja, Slovena i Roma. Uvažavajući činjenicu da se danas navršava 75 godina od tog značajnog datuma, nekako je naša intencija da zbog kulture pamćenja i sjećanja podsjetimo i najmlađe, odnosno osnovnoškolsku populaciju, na taj značajan historijski datum. Jer jedino kulturom pamćenja i sjećanja mi možemo doprinijeti tome da se takvi zločini, kao što je holokaust, nikada i nikome više ne ponove ni na jednoj tačci zemljene kugle. Učenici koji izučavaju značajne događaje, procese i ličnosti u prilici su i da se pozabave historijskom kronologijom, koja im može pomoći da evociraju uspomene i obogate svoja znanja, istakao je profesor historije Said Šabotić. Svjedoci smo ovih dana da je u Jerusalimu održana veliki kongres onih koji su se suprotstavili, da kažem, tom kulturom pamćenja i sjećanja, tom genocidu koji je počinjen nad Jevrejima, a među njima je bio i predsjednik Crne Gore, gospodin Milo Đukanović. Samim tim mi smo svjesni da i u Crnoj Gori takvi značajni datumi kao što je 27. januar moraju naći svoje mjesto i na ovako prigodnim časovima kakav je ovaj današnji. Čas istorije posvećen ovoj temi održan je i osnovnim školama Mileva Lajović-Lalatović, Olga Golović i Ratko Žarić.